Organizovanjem humanitarne akcije gimnazijalci i ovaj put daju svoj doprinos kako bi pomogli onima kojima je pomoć najpotrebnija. Mi danas igramo školski turnir u malom fudbalu koji se već tradicionalno godinama održava, samo što će ovoga puta imati humanitarni karakter. Na ideju da u saradnji sa Centrom za socijalni rad organizujemo ovaj turnir, ove godine došli smo mi maturanti i naišli smo na podršku đačkog parlamenta. Tako da u saradnji sa također profesorima fizičkog, Dankom Despotovićem i Goranom Marijanovićem, uspjeli smo da se iskupimo ovdje u pristojnom broju i odigramo ovaj turnir. A reci mi, kome je namijenjena ta humanitarna akcija? Ova humanitarna akcija namijenjena je za socijalno ugrožene porodice. Gimnazija tradicionalno već decenijama organizuje turnire u raznim sportskim disciplinama. Mi ovo tradicionalno nekih 20 godina organizujemo, ne samo u malom fudbalu, nego kao aktiv profesora fizičkog vaspitanja gimnazije Tanasije Pejatović u raznim sportskim disciplinama. Evo, ajde kažem, ovo je jedan završni turnir, da kažemo turnir u malom fudbalu, gdje su se, da kažem, učenici okupili u većem broju i nekih 8 ekipa je već prijavljeno za turnir. Učenici su prvenstveno maturanti došli na ideju da naprave jedan human gest, da naprave, da kažemo, tu kutiju humanosti gdje će se prikupljati određena novčana sredstva za porodice koje su, da kažemo, ugroženijeg materijalnog stanja. Što se tiče samog turnira, ja i profesor Danko Despotović ćemo biti sudije, tako da to, kažem opet, to organizujemo tradicionalno. Nadamo se da učenici neće imati nekih povreda i neka pobjedi najbolji. Kažu da sportski duh i humano srce uvijek idu zajedno. Gimnazijalcima očito ne nedostaje ni jedno ni drugo. Ovom akcijom su pokazali da poznaju uz sva ostala i ono gradivo koje se tiče čovječnosti.